Dobar dan, moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi preporučiti, biti će izvrsni prirodni načini kontrole vaših problema sa refluksom kiseline, GERD-om i svih onih situacija koje vama uzrokuju probleme u želucu, koji se kasnije kao simptomi mogu manifestirati u ždrijelu, nekome čak i u grlo. Mislim da veliki broj osoba jednostavno zna što se događa kada krene ovaj refluks kiseline, rekli smo, manifestira se puno puta u jako teškim problemima. I ono što se događa iz sve perspektive. Nažalost, izuzetno veliki broj osoba se na potpuno pogrešan način liječi od ove vrste tegoba. Jer vi ono prvo što posežete, a vama je to naravno preporučljivo, čim prije ćete uzimati razno razne vrste lijekova koji će vam pod navodnicima rješavati vašu kiselinu u vašem želucu. A poanta same kiseline u želucu da ona bude jako kisela, a ne ona da bude razblažena. Jer kada je kiselina u želucu u svom optimalnoj razini, imate potpuno prirodan način, dakle, normalnog funkcioniranja probavnog sustava. Međutim, vi kad tjednima i mjesecima uzimate sve one lijekove, a molim vas, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pišite mi svi vi koji imate problema sa želucom, refluksom, GERD-om i slično, koliko ste lijekova popili u životu i koliko su vam zapravo ti lijekovi pomogli na kraju krajeva. Nažalost, što se događa, vi što više pijete lijekove, vama je kasnije situacija više problematičnija, a vi toga uopće niste svjesni i kasnije postanete kronični bolesnici sa problemima sa želucom koji nikako da se riješi. Zato molim vas, dakle, prirodni oblici liječenja su uvijek preporučljivi da se riješite ovih tegoba na najbolji mogući način. I ono što jednostavno morate znati, glavni uzrok svih ovih vaših problema je zapravo prehrana ili vaši režimi prehrane. Vi morate voditi računa o tome koja hrana vama podiže probleme sa samim želučanom kiselinom. Vodite dnevnik, to vam nije loše za reći, ono što ću vam u kraćim crtama preporučiti. Dakle, u velikom broju osoba alkohol, gazirana pića, slatka pića, začinjeno, prerađeno meso, umjetna sladila, pržena hrana, onda ona rafinirana prerađena ulja kao suncokretovo ulje, repičino ulje i slično, rekli smo procesuirano crveno meso ili rafinirane ugljikohidrati puni masnoća, vama će vjerojatno stvarati probleme sa vašim želucem. To je ono što bi u kratkim crtama rekao, ono što je jako loše za vaš organizam, jako je loše i za vaše tijelo i normalno za sami probavni sustav. I morate jednostavno voditi računa da ovu lošu hranu, a koja vama stvara probleme, potpuno izbacite iz svoje prehrane. Vodite računa o tome, ja bih vam stvarno preporučio, ako pojedete nešto, zapišite si u dnevnik i napišite, ne znam, pojeli smo, ne znam, komad pice ili hamburgera ili nekakav kolač i meni je poslije toga situacija bila puno gore i to jednostavno prekrižite kao situaciju da uopće ne smijete jesti. Dakle, definitivno hranu koja vam uzrokuje te probleme morate sami shvatiti, izbacite je i slično. Hranu koju morate uvoditi, dakle definitivno je hrana koja je bogata vlaknima, koja je puno jednostavnije prolazi kroz vaš probavni sustav. Dakle, hranu bogatu prehrambenim vlaknima, hranu bogatu probioticima kao što su kefir, kao što su, ne znam, jogurti probiotičkog tipa, onda imate jako puno u kiseljenom povrću, imate jako puno probiotika, možete uzimati kao dodaci naravno prehrani, pomoći vam u kontroli vašeg refluksa. Morate mi jesti jako puno povrća, morate jesti jako puno voća. Jedno od onih situacija koje će vama značajno poboljšati, dakle, situaciju sa vašim tijelom i organizmom su vam zdrave masnoće. A kada govorimo o zdravim masnoćama, ekstra djevičansko maslinovo ulje, organsko kokosovo ulje su vam genijalne za vaše probleme. Dakle, to su vam preferirana ulja koje ćete koristiti. Dalje, nevjerojatan način koji ćete vi rješavati vaše tegobe, a ovo govorim za one osobe koje nemaju čireve ili druge oštećenja probavnog sustava, mi je jabučni ocet. Vjerojatno će vam biti preporuka prije obroka minimalno jednom dnevno da uzmete tabletu jabučnog octa, popijete ju
i ona će pasti u vas i želudac i ona će pojačati kiselinu u vašem želucu, što vama to na kraju krajeva treba, i značajno će vam pomoći, dakle, situaciju sa vašim probavnim sustavom, ali morate, rekao sam, voditi računa, ukoliko imate čireve ili nekakvih drugih otvorenih rana u probavnom sustavu, vjerojatno ga nećete moći koristiti. Preparati na bazi aloe vere, peršina, džumbira, komorača su vam itekako koristi. Još jednom napominjem, dakle, aloe vera, peršin, džumbir, komorač. Sve što možete naći na bazi ovoga značajno će vam pomoći u smislu, dakle, ovih situacija. Još ću vam preporučiti, na dnevnoj bazi pijte minimalno 400 mg magnezija, jer magnezij vam ima značajne blagodati na vaš probavni sustav i na kraju krajeva. I sad molim vas me lijepo saslušajte. Dakle, vi vaš probavni sustav morate što više odmoriti od kontinuiranog maltretiranja sa hranom, specijalno sa lošom hranom i specijalno sa jedanjem više obroka dnevno. Ono što ću vam preporučiti, postoji jedan režim prehrane koji se naziva isprekidani post, kojima sam puno puta pričao u mom kanalu, i ukoliko vam se interesira ova tema, pronađite, molim vas, na kanalu, otvorit će vam se potpuno drugi vidici o zdravlju. Isprekidani post je jedan od najboljih načina prehrane za vaš život kompletno i u suštini vam znači da u 24-satnom periodu 16 sati minimalno ne jedete. Pijete samo vodu ili pijete, recimo, nezaslađenu kavu ili nezaslađeni čaj bez ikakvih dodataka, jer vi što manje obroka dnevno jedete, vaš probavni sustav će puno jednostavnije raditi. I vi kad dođete do te situacije da date vašemu organizmu i vašemu sustavu da damo vremena da se on puno aktivnije može oporavljati od tih situacija, to će se naravno i dogoditi. Vi kad kontinuirano jedete 2, 3, ne, zapravo 4, 5, 6 obroka manjih, većih dnevno, vaš probavni sustav kontinuirano radi i to mu na kraju krajeva šteti ukoliko ima ove tegobe. Dakle, isprekidani post i sve one preporuke koje sam rekao malo prije značajno će vam pomoći u rješavanju vaših tegoba, samo morate biti uporni, morate biti strpljivi, dati se vremena da to na kraju krajeva se i dogodi. Svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi, a ja se toplo nadam da vam se sviđaju, molim vas ovdje dole ispod videozapisa. Pretplatite se na moj kanal, kliknite tamo na ikonu zvona jer ćete svaki dan biti obaviješteni o novoj temi koju ja radim samo za vas na mom YouTube kanalu. Hvala lijepo što me pratite. I prije nego što odete, imam jednu veliku vijest za sve moje drage pratitelje preko društvenih mreža. Pošto je ukazana velika potreba pacijenata koji me zovu, zapravo i pratitelja preko društvenih mreža iz cijeloga svijeta, odlučio sam za sve vas koji niste u stanju doći ovdje kod mene u ordinaciju, a želite moje stručno savjetovanje, stručno mišljenje ili možda preporuke vezane uz vašu bolest, način života ili možda zdravu prehranu, moći ćete se naručiti na ove brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako, moći ćete naručiti se na ove brojeve telefona iz inozemstva. Te narudžbu možete napraviti putem e-maila, Vibera, WhatsAppa ili, dakle, putem našega web shopa. Ono što je bitno za reći, dakle, ja ću ostaviti dovoljno vremena za sve vas koji ste zainteresirani da dobijete specijalan točan termin kad ćemo se, dakle, čuti ili putem društvenih mreža ili putem telefona ili putem drugih, dakle, načina komunikacije. Dobit ćete svoj specijalan poseban termin kada ćemo mi moći napraviti ono adekvatno što vas naravno interesira. Sve ovo što sam rekao imate ovdje dole ispod videozapisa napisano, i ukoliko naravno želite moje stručne konzultacije, preporuke i savjete, nazovite, kontaktirajte nas, naručite se, dakle, na specijalan poseban termin i ja ću se na kraju kraja pobrinuti da vam dam ono što vama treba vezano uz vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.